migracija gorući europski problem pa pozdravljam svijest institucija o potrebi da mu se pristupi što je moguće brže i sveobuhvatnije. smatram da se protiv problema moramo boriti u njegovom središtu kroz suradnju s trećim zemljama na čijem se teritoriju nalaze glavna uporišta kriminalaca koji zarađuju na tuđoj tragediji. no vjerujem da ćemo poticanjem zakonite migracije pod okriljem borbe protiv krijumčara izazvati samo nove probleme. otvaranje novih zakonitih migracijskih puteva neće nužno odagnati kriminalce od unosnog biznisa ali će zato sasvim sigurno stvoriti dodatni financijski i sigurnosni pritisak državama članicama. držim da otvaranje novim migracijskim valovima mora imati jasno uporište u uzajamnim potrebama europskog tržišta rada ili obrazovnog sustava s jedne te migranata s druge strane. u protivnom se radi samo o dodatnom opterećenju ionako preopterećenog socijalnog sustava mnogih država članica. hvala lijepa.